Komisija za podršku talentovanim stvaraocima, nastavnicima, profesorima i đacima generacije osnovnih i srednjih škola opštine Aranđelovac raspisala je javni poziv za dodelu sredstava talentovanim stvaraocima, kome je pre svega ovaj javni poziv namenjen i kakve su propozicije, razgovaramo sa predsjednikom Komisije za podršku talentovanim stvaraocima Sašom Simonovićem. Da, zapravo ovim javnim pozivom se finansiraju učenici osnovnih i srednjih škola, zatim studenti, postdiplomci, kojima su sredstva potrebna za izradu specijalističkih radova, zatim za stručno usavršavanje, odlazak na stručna usavršavanja, seminare, pripreme nekih kulturnih dešavanja. Dakle, sve ono što našu talentovanu decu može da pomogne da ostvare svoje ciljeve u cilju svog usavršavanja, eto zaista poziv da se prijave i ostvare deo značajnih sredstava. Konkurs je počeo, odnosno otvoren je negde krajem januara. Da li je za sada već, da li su već stigle neke prijave? Pa evo da kažem da je za ovu namenu ove godine predviđeno 600.000 dinara. Konkurs je raspisan početkom januara i važi tokom cele ove kalendarske godine. Za sada nemamo prijava i evo poziv zaista da svi oni koji pronalaze sebe u ovom javnom pozivu da se prijave. Formulare mogu preuzeti na sajtu, zvaničnom sajtu opštine ili na pisarnici opštine Aranđelovac. Veoma jednostavno popuniti formular, potrebno je dostaviti određena dokumenta, između ostalog i poziv za stručno usavršavanje ili neki dokaz o izradi naučnog rada, dakle nešto što će dokazati da su sredstva za njihovo stručno usavršavanje potrebna i komisija naravno uvek razmatra i najčešće odobrava te zahteve. Ovo nije prvi javni poziv ove vrste, opština je to raspisivala i prethodnih godina. Kakvi su bili komentari i koliko je našim talentovanim sugrađanima značila ovakav vid pomoći opštine? Pa to je pomoć u nekom iznosu od 50 do 100 hiljada, dakle jednokratna pomoć. Uvek se prijatno iznenadimo koliko imamo talentovane dece, bilo je tu proteklih godina mnogo studenata koji su odlazili na doktorske studije u evropske zemlje, evropske čuvene, evropske fakultete, univerzitete, zatim poznate slikare, umetnike iz raznih oblasti, tako da, eto, zaista tokom proteklih godina smo imali mnogo talentovane dece koji se možda previše nisu eksponirani u medijima, ali koji na najbolji način promovišu ne samo sebe i svoje porodice, nego i naš grad. U narednom periodu očekuje nas još jedan javni poziv. Da, to je ono što je, da kažem, najznačajniji od zadataka naše komisije. Naravno, ne umanjujući značaj i ovog javnog poziva, ali nekako je najobimniji, to je konkurs koji se odnosi na nagrađivanje dece koja su osvajala nagrade na republičkom ili regionalnom takmičenju. Taj konkurs obično raspisujemo kada se završe sva školska takmičenja, dakle to je negde kraj maja, početak juna. Sve škole obično već znaju, pošto smo već godinama nekako na zajedničkom zadatku, oni već pripreme decu, pripreme formulare i sve papire koji su potrebni za konkurisanje i za prijavu na javni poziv. I onda komisija ima dosta obiman posao da na osnovu kriterijuma, pravilnika, bodovanja, odredi nagrade i visine nagrađivanja za učenike osnovnih i srednjih škola. Da li već sada ima nekih najava, da li će biti promenjen, da kažemo, način na koji će biti nagrađeni učenici, nastavnici? Prošle godine je bio rekordan broj i rekordna sredstva koja je opština izdvojila. Pa, mislim, kriterijumi iz pravilnika i javnog poziva su vrlo jasni. Dakle, svi učenici koji osvoje prvo, drugo ili treće mesto na regionalnom ili republičkom takmičenju, a da je pokrovitelj Ministarstvo prosvete ili Ministarstvo omladine i sporta. A kada se govori o nastavnicima i profesorima, ovdje je kriterijum sasvim jasan, dakle, samo oni nastavnici i profesori koji su pripremali i odveli decu i osvojili prvo, drugo ili treće mesto na republičkom takmičenju, mogu ostvariti pravo na novčanu nadoknadu. Tako da, eto, imamo svake godine sve veći broj prijavljenih učenika, nastavnika, profesora, što je znak da oni zaista vredno rade, a na opštini je da taj rad prepozna i da širodruštvena zajednica zaista pokaže interesovanje za njihov rad.